pred nama su i dalje tropski dani. U Srbiji se očekuje više sunca i porast temperature. U Pomoravlju i na jugoistoku zemlje će na snazi biti crveno, a u ostalim predelima narandžasto meteo upozorenje. Evo detaljnije vremenske prognoze za četvrtak. U četvrtak u Vranju pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura 18 stepeni, najviša dnevna 37 stepeni. Do porasta temperature doći će i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Četvrtak će biti u znaku sunčanog i toplog vremena. Temperatura u intervalu od 18 do 37 stepeni. Temperature od 37 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, dok će u Preševu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 35 stepeni, u Vladičinom Hanu i Surdulici 34, u Bosilegradu 33 i u Trgovištu malo prijatnije vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 32 stepena. Slično vreme u svim mestima Srbije, pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 15 do 25 stepeni, najviša od 35 do 39 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana temperatura će iznositi 35 stepeni, dok će u Novom Sadu biti 34, u Nišu 38 i u Kragujevcu 32 stepena. Biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba, pa se svima savetuje izvestan oprez. Neraspoloženje i smanjenje radne sposobnosti su moguće meteoropatske reakcije. Za kraj vremenske prognoze možete pogledati poplavu izazvanu obilnim padavinama u nekim mestima Amerike. Vreli dani zadržat će se do početka sledeće nedelje. Pratili ste vremensku prognozu. Do sledećeg viđenja. Prijatno!